Apoteka Tilija, popust 13%. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Predsednik opštine dr. Milan Božić i predsednica Skupštine Zorica Mitrović gostovali su na televiziji Požega u autorskoj emisiji Zorana Kovačevića Politelegraf, gde se razgovaralo o nizu pitanja od značaja za rad i razvoj lokalne samouprave. Pa ta sedma sednica je prošla relativno brzo, jer to je sednica sa, ja mislim, u mom mandatu sa najmanje tačaka dnevnog reda, bilo je svega sedam. Naravno, nezaobilazan je bio i rebalans budžeta, što je za nas normalno, isto kao što je i normalno da su vanredne situacije za nas normalna pojava. I ovoga puta najviše sredstava, nekde oko 9 miliona smo odvojili za rešavanje vanredne situacije, to jest problema koji su nastupili nakon 1. 2. juna ove godine, znači to je bilo pre mjesec i po dana, i odmah da gledaoci obavijesti da smo većinu sanirali ili delimično sanirali. Sačekamo projekat iz atarskih puteva da nastavimo da to sve izfiniširamo. Pomenuli ste i kadrovska rešenja, imenovan je direktor kulturnog centra, imenovan je direktor razvojne agencije, imenovana je direktorka biblioteke. Tako da smo i ta kadrovska pitanja rešili onako u normalnoj, možemo slobodno reći, atmosferi, bez potresa, i sve ide svojim tokom. Što se tiče rebalansa budžeta ostalih vezano za javna preduzeća i ustanove, to su uglavnom, odvojili smo određena sredstva za sport, za kulturu, odvojili smo negde oko 1,5 milijuna dinara za održavanje sportskih terena, to je dole fudbalskog igrališta gde smo automatizovali, u stvari upravo u toku je realizacija tog projekta, automatizacija zalivanja kako glavnog terena, tako i pomoćnog. Uglavnom, stvaramo sve preduslove da se formira za par godina jedan prekrasan sportsko-rekreativni centar od bedema pa sve gore do bazena. Od početka ove godine lokalna samouprava je pokrenula niz projekata koji su ili odrađeni ili se rade, ali će ovakav trend lokalna samouprava nastaviti i u narednom periodu. Što se tiče projekata koji su aktuelni, nisu baš svi vezani za strategiju razvoja, zato što su se neki pojavili umeđu vremenu kao potreba i kao mogućnost da se realizuju, kao što je recimo izgradnja mlekare, poljoprivredna škola Ljubo Mići, to je projekat koji je vredan 14 miliona dinara i on je finansiran iz fondacije Novaka Đokovića. Takođe se pojavio projekat energetska efikasnost, to jeste bilo u strategiji razvoja, znači renoviranje, kompletno renoviranje dečijih vrtića. Radi se o vrtiću Bambi, vrednost ovog projekta je 32 miliona i sredstva su obezbeđene od Kancelarije za javno ulaganje. Projekat koji je obezbeđen i sredstva iz Ministarstva privrede su, rekla sam, poljoprivredna škola, i imamo projekat koji je trenutno završen, ali nije krenula njegova realizacija, to je takođe energetska efikasnost u osnovnoj školi Emilija Ostojić, sredstva su obezbeđenja iz Kancelarije za javno ulaganje i to je projekat čija je vrednost 32 miliona. Znači, negde oko 60 miliona u ova tri projekta trenutno koja se realizuju ili su na samom početku realizacije, ali osim ovih projekata, nekoliko projekata je već realizovano i nekoliko projekata je, da kažem, u nekoj završnoj fazi realizacije za primjenu. Znači, mi smo aplicirali takođe u Ministarstvu privrede za projekat Doma zdravlja. Jedan projekat nam nije prošao, to je projekat za nabavku digitalnog rengen aparata, ali smo zato prošle godine dobili iz ministarstva zdravlja. Ne, to je bilo ministarstvo pravde, ministarstvo iz oportuniteta novac. Dobili smo sanitetsko vozilo, pa ovog puta nismo prošli, međutim, nadam se da ćemo sad u novim projektom koji je trenutno
u fazi izrade proći. Postoji još nekoliko projekata koji su planirani da se realizuju, neki u ovoj godini, neki u narednoj godini. Njih će realizovati razvojna agencija kao i javno komunalno preduzeće. To su projekti koje je trebalo da odradi direkcija za izgradnju koja je, kao što znate, međuvremeno likvidirana, pa su ti projekti preneti na javno komunalno preduzeće. Sve u svemu, bilo je još nekoliko, da kažem, sitnih projekata, ali ne manje važnih i bitnih. U saradnji sa Sretenjem uradili smo stepenište Marijanovića Brdo, očistili smo jednu deponiju u Borjaku, još uvek je taj projekat u realizaciji. Također izrada staze u jednom delu grada kod gimnazije i nekoliko još, kažem, projekata koji se čekaju na realizaciju, odnosno na tu neku završnu fazu. Jedan od bitnih projekata je svakako i gradski bazen, koji je detaljno rekonstruisan i doveden na zavidan nivo, tako da su mnogi posetioci oduševljeni njegovim izgledom. Imamo bazen da može da se ponese svaka metropola, ne srpska, nego i možda u regionu, čak i u Evropi. Dovoljno je samo u noć proći pored bazena i videti sam njegov sjaj i, da ne kažem, glamur. Pored dnevnog kupanja, mladi direktor je osmislio preko vikenda i noćna kupanja sa domaćim bendovima, tako da je bazen u Požegi postao jedan prepoznatljiv detalj za Požegu. Naravno, to nas je koštalo dosta samo sredstava, ali mi smo uspjeli i u prošljim mislima, ja bi sam govorili da negdje oko 200-250 hiljada evra da uštedimo na celokupnom ovom projektu. Ostaje nam za sljedeću godinu još samo školjka da se kompletna zameni i onda je to potpuno nov bazen na starom mjestu, slobodno se može tako reći, sa dodatnim sadržajima, sa sportovima na pesku, kao što je beach volley, kao što je odbojka jeste, fudbal na pesku kao na Copacabani, jednostavno da se malo i mi dičimo sa našim bazenom. Mi smo aplicirali kod Republike i kod evropskih pretpristupnih fondova za tu školjku, ona se kreće među negde 15 i 30 miliona, zavisi sve kog je kvaliteta i ukoliko ne uspemo sa projektima da provođemo, ja obećavam građanima opštine Požega i kupačima da će sljedeće godine ih dočekati potpuno nova školjka. Tako da sve ide u jednom pozitivnom pravcu. Mislim da će ove godine, ukoliko nas to bilo, posluži lepo vreme, biti rekordna poseta i naravno i rekordni prihod, iako su cene vrlo popularne. Čelni ljudi opštine Požega su u jednočasovnoj emisiji odgovarali i na druga mnogobrojna pitanja od značaja za rad lokalne samouprave. U Srbiji je najavljen još jedan toplotni talas sa veoma visokim temperaturama. Pored lagane ishrane i umerene fizičke aktivnosti, posebno je važno da se pravilno zaštitimo od sunca. Postoje rizične grupe koje bi trebalo da obrate pažnju jer su nešto više ugrožene od ostalih, a to su. Ono na što pacijenti treba da obrate pažnju, odnosno na kakve promjene treba da obrate pažnju, to su promjena u veličini, boji, obliku same lezije. Onda ako ima više boja na jednoj leziji, ako se promjena razlikuje od ostalih promjena na samoj koži, onda ako krvari, ako svrbi, ako su to neke ranice koje dugo ne zarastaju, trebalo bi odmah da se jave svom izabranom lekaru ili dermatologu. Postoji rizične grupe koje bi trebalo posebno da obrate pažnju, a to su. Osobe koje su izložene većem riziku su osobe blede puti koje lako dobiju opekotine od sunca, osobe koje su u mladosti imale češće opekotine od sunca, onda osobe starije od 50 godina, osobe koje imaju više od 50 mladeža, osobe koje su često koristile solarium, onda osobe koje imaju transplantirane organe. Znači, to su sve, spadaju u veći rizik, imaju da odbole uopšte od raka kože.
U toku maja meseca u Srbiji je sprovedena medijska kampanja Euromelanoma 2017. ove godine usmerena na informisanje javnosti o neophodnoj adekvatnoj zaštiti od UV zračenja. Euromelanoma je pokrenula široku kampanju kako bi se promenilo ponašanje javnosti u vezi sa zaštitom od sunca. Na osnovu istraživanja koje je sprovedeno, utvrđeno je da samo 14% građana Evrope poštuje savete za zaštitu od sunca, iako je 91% njih upoznato sa rizicima. Međutim, i ovde je, kao i svugde, prevencija od izuzetnog značaja. Prevencija je izbjegavati sunčanje, znači što više koristiti hlad u letnjim mesecima, u srednjem delu dana, znači između 10 i 16 časova, ne bi trebalo izlaziti na sunce, onda nositi zaštitnu odeću, dugačke rukave, dugačke nogavice, kačket, šešir, naočare za sunce sa ovim UV filterima, i trebalo bi koristiti zaštitne kreme za sunčanje, s tim što moramo imati u vidu da treba se proveri da li ta krema ima zaštitu i od UVA i od UVB zračenja, i moramo znati da krema počinje da deluje pola sata nakon nanošenja, da njeno dejstvo traje 2 do 3 sata nakon nanošenja i da treba se ponovi taj postupak. Drugo, važno je decu zaštititi, jer oni mogu imati te trajnije neke i veće posledice. Deca moraju da se igraju na polju, ali potrebno je voditi računa, znači da budu zaštićeni tipa tim kremama, moraju izlaziti na polju. Poštujte savete lekara, ne izlazite na sunce ukoliko spadate u rizičnu grupu ili pak ako ste u manje rizičnim grupama, sledite preporuke koje važe i za vas, jer sunce nije samo na bazenima i plažama, ono je svuda oko nas i greje nas tokom redovnih aktivnosti. Na teritoriji Zlatiborskog okruga epidemiološka situacija je uobičajena za ovo doba godine, saznajemo u Zavodu za javno zdravlje Užice. Po izveštajima domova zdravlja sa okruga, registrovan je uobičajen broj crevnih zaraznih bolesti, dok drugih većih zdravstvenih incidenata nije bilo. Na ovu temu za televiziju Požega govori dr. Marija Bajralić, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Užice. Prema prijavama zaraznih bolesti koje nam dostavljaju domovi zdravlja sa područja Zlatiborskog okruga, epidemiološka situacija je stabilna i uobičajena za ovo doba godine. U toku prethodne nedelje Zavodu za javno zdravlje Užice prijavljene su crevne zarazne bolesti i pojedinačne respiratorne infekcije. Crevne zarazne bolesti se javljaju tokom čitave godine, ali posebno su aktualne u ovom letnjem periodu. One se prevashodno prenose zagađenom hranom, vodom i prljavim rukama, tako da su opšte najvažnije mere prevencije ovih crevnih zaraznih bolesti sprečavanje fekalne kontaminacije hrane i vode za piće. Najznačajnije namirnice koje mogu da budu kontaminirane su meso, jaja, mleko, ribe i druga morska hrana, voće, povrće kao i njihovi proizvodi. Svako termički obrađeno jelo može se smatrati sigurnim ukoliko nije naknadno zagađeno. Ukoliko je hrana izmenjenog izgleda, boje ili mirisa, ne preporučuje se njena upotreba. Također moramo skrenuti posebnu pažnju osobama koje su hronični pacijenti da zbog visokih temperatura koje najavljuju u narednom periodu redovno uzimaju svoju terapiju, da ne borave na suncu u periodu između 10 i 17 časova, da se ne izlaču nekom jakom fizičkom naporu i da unose dovoljno količine tečnosti. Sledi saopštenje iz Službe za informisanje Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Obaveštavamo osiguranike Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje da su kartice zdravstvenog osiguranja za koje su zahtjevi predati do 30. aprila 2017. godine urađene i spremne za preuzimanje. Kartice zdravstvenog osiguranja se mogu preuzeti i uspostavi Požega svakog radnog dana od 7.30 do 15 sati i 30 minuta. U potpisu Služba za informisanje Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Sledi obaveštenje iz specijalne bolnice Čigota. U specijalne bolnici Čigota na Zlatiboru u petak 28. i subotu 29. jula 2017. godine pacijente će pregledati stručni saradnici sa Medicinskog fakulteta iz Beograda.
Posle izuzetno uspešne takmičarske sezone u kojoj rukometni klub Sloga predstavio naš grad na afirmativan način, kao i uspešne saradnje sa islandskom firmom Smart Force, sa kojim je sklopljen istorijski važan ugovor oko zajedničkog finansiranja i vođenja kluba, upravni odbor je shodno ambicijama za narednu sezonu i klub doveo novog trenera, Nenada Kraljevskog. Nenad Kraljevski je poznat u radu sa mladima i afirmisao je mnogi mlade koji su vodeći u svojim klubovima. U karijeri je predvodio Požarevac, Primus, Priboj, Sarajevski železničar i Crvenu zvezdu, sa kojom je 2008. godine osvojio titulu šampiona Srbije. Kraljevski je umeđu vremenu radio i u Crnoj Gori Mojkovac, a posljednje godine posvetio je junioru iz Beograda, kao i pokretanju handball Star Akademije sa Zoranom Valdevitom i Radanom Rovčaninom. Kako saznajemo, iz kluba u kome je probao 5 sezona je otišao kapitan Milan Pavlović, dok se trenutno pregovara sa nekoliko iskusnih igrača oko pojačanja igračkog kadra. U Challenge Cup takmičenju Sloga je povlašćenja, pa preskače uvodni deo i kreće od 16. finala, a momci iz Požege za sada znaju samo da će na istok, ali ne i gde, da li Litvaniju ili Rusiju. Rivali su CVS Vilnius i Dinamo Viktor iz Stavropolja. Naš tim će prvo gostovati 18. i 19. novembra, a 25. i 26. će dočekati rivala. Gledajući razdaljinu, Rusi bi bili poželjni rival. Stavropolj se nalazi odmah preko Crnog mora.